Kriza prouzrokovana COVID-19 i rusko-ukrajinski rat izazvali su rast inflacije na globalnom nivou, kaže predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić. Od juna 2021. do juna ove godine beleži se inflacija od oko 12%, koja utiče i na međunarodne lance snabdevanja, dodaje Kostić i ističe da je najveća inflacija uočena kod cena životnih namirnica. Verovatno ćemo imati smanjen priliv i sve ono što se dešava do kraja godine, sve u zavisnosti koliko će ova ratna dejstva trajati u Ukrajini, koje utiču i na međunarodni lanac snabdevanja, gde je došlo do najvećeg povećanja cena, i na cenu hrane koja se povećava, koju ostalo mi svi tim možemo da vidimo, cene na malo rastu. Ali s druge strane, dobro se držimo u odnosu na kako su neki prošli u svetu. Mislim da privreda, naročito Pirota, je dosta zdrava. Došlo je i do povećanja industrijske proizvodnje u celoj Srbiji, tako da nije to veliki rast, ali u svakom slučaju nije negativno. U regionu je nešto drugačija situacija, kaže Kostić. Što se tiče samog regiona, postoji veliki disparitet između Beograda i regiona, naročito Pirotskog okruga i Pirotskog regiona. To bi trebalo da imamo neke mere koje ćemo pripremiti kao komora, predložiti, koje bi mogle da budu u pravcu bržeg regionalnog razvoja. Upravo zbog toga mi evo sad šesti put pravimo i konferenciju koja se zove Regionalni razvoj i prekogranična saradnja, i mnogi radovi u prethodnom periodu su obrađivali ovu temu. E sada moramo da imamo sledeći korak, gde ćemo se potruditi da ono što su naučnici napisali mi pretvorimo u neku operacionalizaciju, da pretvorimo u neke konkretne korake. Zainteresovani mogu da predaju naučne radove o temi brži regionalni razvoj i četvrta industrijska revolucija do 1. novembra. Ove godine učesnici su iz 7 država, kaže Kostić, dodajući da treba više raditi na digitalizaciji i sticanju znanja iz novih savremenih tehnologija, kako bi se išlo u korak sa četvrtom industrijskom revolucijom.